Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, sledeće vesti su obeležile dan. Predsednik Aleksandar Vučić razgovarao je sa političkim predstavnicima Srba i najznačajnijih institucija Srbije na Kosovu i Metohiji. Pripremili smo jake mere ograničenog karaktera kao odgovor na ponašanje Prištine, ali ćemo sačekati sastanak u Parizu, rekao je Vučić i dodao da je Beograd spremio mere protiv Prištine koja je uvela takse i naglasio da će se sa njima ići posle sastanka u Parizu. Kako je istakao, njegov zadatak u Parizu će biti da upozna predstavnike Evrope Merkelovu i Makrona o odgovoru Srbije posle 9 meseci anticivilizacijskih taksi, rezolucije o takozvanom genocidu, formiranju vojske i nesprovođenju briselskog sporazuma od strane Prištine. Predsednik Srbije je rekao i da znamo da su jedinice ROSU u pripravnosti da nameravaju da hapse Srbe i pozvao međunarodnu zajednicu da spreči takav razvoj događaja. Vučić je prethodno razgovarao sa predstavnicima Srba nakon što su kandidati Srpske liste ubedljivo pobedili na izborima za gradonačelnike 4 srpske opštine na Kosovu i Metohiji, a pre sednice Skupštine Srbije o Kosmetu. Dve ženske i jedna muška osoba ubijene su jutros oko 8 časova na Telepu u Novom Sadu. Tela su pronađena sa povredama glave, što ukazuje da je reč o trostrukom ubistvu, saopštio je MUP. Prema nezvaničnim informacijama, muškarac je ubio svoju bivšu ženu i njene roditelje. Osumnjičeni za ubistvo ima izrečenu meru zabrane prilaska i komuniciranja, a protiv njega je podnetna i krivična prijava za nasilje u porodici. Trostruko ubistvo se dogodilo u ulici Petefi Šandora u Novom Sadu. Policija u saradnji sa nadležnim tužiocem obavlja uviđaj i intenzivno radi na rasvetljavanju svih okolnosti ovog događaja. 41-godišnji DM iz Nove Pazove uhapšen je zbog sumnje da izvršio više privrednih prevara sa još dvojicom novosađana, 45-godišnjim DT i 51-godišnjim GĐ. Sumnja se da se novopazovčanin DT u dogovoru sa novosađanima tokom prošle i ove godine na području Bajine Bašte, Novog Sada i Vrnjačke Banje predstavlja kao odgovorno lice preduzeća iz Sombora, Beograda i Novog Sada i pravio lažne mail adrese sa podacima tih firmi. Nakon toga je, kako se sumnja, slanjem ponuda sa mailova koji su napravljeni za poručivanje robe od različitih firmi dovodio u zabludu odgovorne službenike oštećenih preduzeća, zašto je nakon postignutog dogovora angažovao transport poručene robe i njenu prodaju za gotov novac. Time je sebi i drugim osumnjičenima pribavio protivpravnu imovinsku korist u iznosu od više od 5,5 miliona dinara. Takođe, policija je pretresom stanova osumnjičenih novosađana našla manju količinu kokaina, zbog čega im se stavlja na teret i nezakonita trgovina drogom. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni nadležnom tužilaštvu. Pripadnici saobraćajne policije policijske uprave u Sremskoj Mitrovici su prilikom kontrole saobraćaja samo u jednom danu 23. maja otkrili ukupno 165 saobraćajnih prekršaja. Otkriveno je 60 prekršaja prekoračenja dozvoljene brzine i 35 prekršaja nevezivanja sigurnosnog pojasa. Takođe je otkriveno 12 prekršaja vožnje pod uticajem alkohola, a za 5 vozača koji su upravljali vozilom u stanju teške alkoholisanosti određeno je zadržavanje do 12 časova. Pojačane kontrole saobraćaja posebno u otkrivanju najtežih prekršaja, vožnje pod uticajem alkohola i vožnje nedozvoljenom brzinom bit će preduzimane i u narednom periodu. Staropazovačko javno-komunalno preduzeće Čistoća tokom maja sprovodi akciju odnošenja kabastog otpada na teritoriji Staropazovačke opštine. U subotu 25. maja radnici pomenutog komunalnog preduzeća ovu vrstu otpada odnosit će iz Starih i Novih Banovaca i naselja Banovci-Dunav. Iz nadležnog preduzeća podsjećaju da se pod kabastim otpadom podrazumeva stari nameštaj, mali veliki uređaj, madraci, peći, bicikli, kovčazi i slično i mole građane da ne iznose šut i građevinski otpad. U zdravstvenim ustanovama širom Srbije u nedelju 26. maja biće nastavljena akcija besplatnih preventivnih pregleda za građane, najavilo je Ministarstvo zdravlja. Preventivni pregledi će se raditi i u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. U Staroj Pazovi će svi građani i oni bez zdravstvenog osiguranja moći da obave oftalmološke preglede, urade ultrazvučni pregled abdomena, EKG, izmere šećer u krvi i krvni pritisak. Novina je od ove nedelje da će dežurni lekari biti i u Novoj Pazovi i u Starim Banovci, koji će obavljati opšti preventivni pregled pacijenata, a na sva tri mesta zdravstvene ustanove će biti otvorene od 8 do 16 časova.
U subotu 25. maja na teritoriji opštine Stara Pazova biće tri akcije dobrovoljnog davanja krvi. Građani mogu da daju krv u vremenu od 8 do 10 časova i 30 minuta u osnovnoj školi 23. oktobar u Golubincima, od 11 sati i 30 minuta do 14 sati u prostorijama mesne zajednice u Vojki, a u osnovnoj školi Hero Janko Čmelik u Staroj Pazovi akcija će trajati od 9 do 13 časova. Akcija organizuje Crveni krst sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine. Proglašenjem pobednika i dodelom nagrada sutra se završava 56. festival amaterskih društava Vojvodine, koji organizuje Savez umetničkog stvaralaštva Vojvodine i Savez amatera opštine Stara Pazova pod pokroviteljstvom lokalne samouprave i uz podršku Staropazovačkog centra za kulturu. U okviru programa smotre od 17. do 24. maja prikazuju se 8 predstava iz Nove Pazove, Crvenke, Kule, Sivca, Šida, Uzdina, Kovina i Stare Pazove, a tri prvoplasirane takmičiće se na Republičkom festivalu amaterskih društava Srbije. Najbolje amatere u Vojvodini ocenjuje stručni žiri u sastavu Vera Hrćan Ostojić, glumica pozorišta mladih u Novom Sadu, Filip Markovinović, pozorišni i filmski reditelj i Katarina Todorović, dramaturg i docent na Akademiji umetnosti u Novom Sadu. U čast nagrađenih na pazovačkoj sceni sutra će biti izvedena predstava Prva bračna noć po tekstu Miodraga Karadžića u režiji Milana Martinovića u izvođenju članova amaterskog pozorišta Jovica Jelić iz Banatskog Karađorđeva. Prvi dečiji baletski festival pod nazivom Stvori svoju umetnost održat će se u Kulturnom centru u Novim Banovcima u nedelju 26. maja od 18 časova. Organizator je Umetnički centar Adađa, pokrovitelj opština Stara Pazova i mesna zajednica Novi Banovci. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca dočekuju ekipu FMP-a iz Železnika sutra 25. maja u Hali Parku u Staroj Pazovi u okviru 9. kola Super Lige Srbije. Dunav je u prethodnom kolu na domaćem terenu izgubio od Borca i Čačka i za sada je bez pobede pred svojim navijačima. Sutra promenjivo oblačno u većini mesta sa dužim sunčanim intervalima. Vetar slab do umeren, severozapadni. Najniža temperatura od 8 do 13, a najviše od 20 do 24 stepena. Gledali ste vesti, hvala na pažnji i prijatno.